Dobrodošli na drugu regionalnu Resource konferenciju u organizaciji Udruženja Obnovljivi izvori energije Hrvatske. Using corporate capital to build new wind and solar, which is really needed in Croatia because we see there's huge potential, lots of wind, lots of sun, but really lagging behind, particularly on the solar side, so it's a big opportunity for everyone. Bez PPA i bez HROTE-a i bez akumulatora, odnosno akumulirane energije i toga, nema razvoja obnovljivih izvora, tako da PPA ugovori su jedan važan milestone u razvoju obnovljivih kapaciteta u Hrvatskoj i uopće proizvodnje i svega ostalog. I was really impressed with the level of detail that the panelists spoke about these contracts and stuff. I found it really interesting. I haven't actually seen that level of detail at other events. So a really interesting, insightful panel and some really interesting and enjoyable scene setting before that. So far it's like a great crowd and it's been an absolute pleasure to be here. It's an amazing conference. It's really a delight to be here. I'm very pleased always to join events on a national level because of course on the national level is where it really matters. That's where we get the business people to make concrete deals. And the fact that you, the Renewables Association in Croatia, is providing that venue for that business-to-business engagement is incredibly important. So I must say congratulations, it's a fantastic event. Sretni smo što smo na današnjoj konferenciji okupili 300 ljudi, dakle, koji dolaze iz jako velikog broja zemalja, ne samo iz Hrvatske, dakle iz Europe, iz kolega okruženja, iz Poljske, iz Bugarske. Važno je ovakve konferencijama upravo ih povezivati, razmjenjivati znanja. Preskromno činimo u ovom procesu ugovaranja između industrije i proizvođača električne energije iz obnovljivih izvora, tako da pozivamo sve koji su bili danas i na sljedeću našu konferenciju koja će biti 12.6. u Puli. Trajeće 3 dana i upravo ćemo govoriti ne samo o ovoj temi, nego i svim ostalim temama koje su važne za sve obnovljive izvore energije u Hrvatskoj, dakle vjetar, sunce, biomasa, bioplin i geotermal. Završila je druga regionalna Resource konferencija na temu PPA ugovora. Tema je ovo o kojoj trebamo mnogo više pričati. Stoga vas pozivam sve u Pulu od 12. do 14. lipnja na dane obnovljivih izvora energije.